Dobar dan svima, ja sam Aleksandra Kuč, predstavnica sam firme Energoprojekt Entel i danas ću vam govoriti o centralnom sistemu nadzora i upravljanja u zgradi posebne namene. Pre svega ću vam predstaviti strukturu svog izlaganja, govorit ćemo o značaju i upotrebi inteligentnih zgrada, o centralnom sistemu za nadzor i upravljanje BMS, spomenut ću studiju slučaja, primjena BMS sistema u zgradi posebne namene i na kraju ćemo navesti neke prednosti BMS sistema. Pa da počnemo. Globalni problem današnjice jeste ugrožena životna sredina, kako za čoveka, tako i za sve stanovnike planete. Do toga je dovela nekontrolisana eksploatacija prirodnih resursa i nemarljivost prema životnoj sredini usled urbanizacije. Zaista je potrebno naći dugoročno rešenje za ovaj zajednički problem, a da pritom se ne zaustavi napredak nauke, tehnike, društva i civilizacije. Sve je to dovelo do razvoja inteligentnih zgrada. Da bi neka zgrada mogla da se klasifikuje kao inteligentna, ona treba da sadrži skup kompleksnih tehničkih sistema koji povezani u jednu celinu omogućavaju dobre uslove za rad i boravak čoveka, kao i za izvršavanje nekih industrijskih procesa. Sistem koji povezuje kompleksne tehničke sisteme u jednu celinu, a koji je ujedno i tema ovog rada, jeste centralni sistem nadzora i upravljanja, Building Management System ili poznati kao BMS. Centralni sistem nadzora i upravljanja je računarski sistem koji svoje operacije izvršava u realnom vremenu. Koristi se za menadžment tehničkih sistema i instalacija poput vodovodnih, protivpožarnih, nekih sigurnosnih sistema, mašinskih i elektroenergetskih. Strukturu BMS sistema negde možemo podeliti na 3 nivoa: nadzorni, upravljački i periferni. Nadzorni i upravljački nivo svoje funkcije izvršavaju uz pomoć računara sa aplikativnim softverima, dok periferni nivo u stvari predstavljaju senzori, aktuatori, kontroleri i detektori. Na ovom slajdu ovde možemo videti vezu kompleksnih tehničkih sistema koji se povezuju u jednu celinu. Veza je predviđena primjenom standardnih protokola Modbus, BACnet. Aplikacione poruke se prenose putem interneta ili neke mreže poput LAN mreže, Local Area Network, a sve više za komunikaciju perifernog nivoa sa upravljačkim i nadzornim se koristi Ethernet. Razlozi uvođenja BMS sistema u objekte pre svega jesu bezbednost ljudi i opreme, zaštita od dima, od požara, od provale i, kao što sam već pomenula, komfornije uslovi za boravak i rad čoveka, što je posebno važno za poslovne zgrade, jer je samim tim produktivnost radnika veća. Zatim, veća pouzdanost samog objekta i usluga i generalno i u vanrednim situacijama jako je bitno da sistem dobro funkcioniše. Postoji mogućnost vođenja statističke greške, blagovremeno planiranje zamene dotrajalih delova, što je jako bitno da bi se izbegle neke katastrofe, i brzo reagovanje na kvarove. I naravno, to je optimizacija potrošnje i smanjenje troškova, prvenstveno se odnosi na HVAC sistem, gde se ostvaruju možda i najveće uštede. Ova funkcionalna šema BMS sistema predstavlja negde tu povezanost. Vidimo sistem video nadzora, kontrole pristupa, osvetljenje, KGH sisteme i neke druge uređaje, znači prosto spektar se može proširiti. Zatim, evo ovde je predstavljen detektori i senzori kao periferni nivo, gore je upravljački nadzorni nivo i LAN mreža i Modbus komunikacija su tu. Tehnološkim razvojem nekada samostalni tehnički sistemi automatizacijom su imali zasebnu računarsku podršku. Međutim, sada mogu funkcionisati kao jedna celina. To je doprinelo razvoj informacionih tehnologija. Inteligentne zgrade su u stvari negde i posledica razvoja informacionih tehnologija. I na ovom slajdu možemo videti kako se vremenom smanjivao jaz između kompleksnih tehničkih sistema i informacionih tehnologija. Taj jaz je doprineo i optimizaciju potrošnje električne energije, smanjenje tog jaza je donelo i optimizaciju potrošnje električne energije i prirodnih resursa. Istraživanja su pokazala da samo za HVAC sistem na godišnjem nivou se uštedi do 30% električne energije, a ova optimizacija je primenjiva i na drugim sistemima.
Sada bih nešto rekla o zgradi posebne namene i zašto je u stvari mi tako zovemo. To je jedna zgrada od 300 kvadratnih metara sa 4 sprata. Ovo je naša studija slučaja i ovaj projekat je u toku. Znači, sa 300 kvadratnih metara napomenuli smo prostorije različite namene. Zašto? U stvari, ta zgrada je deo industrijskog postrojenja i tu je smeštena administracija i uprava tog postrojenja. Ali ono što je još zanimljivije, deo te zgrade učestvuje u proizvodnom procesu tog postrojenja i ona je, znači, njen deo je i deo proizvodnog procesa industrijskog postrojenja. Bilo je pitanje da li smem da kažem koje je postrojenje u pitanju, jer je projekat u toku, ali na kraju je doneta odluka da može. U pitanju je postrojenje za energetsko iskorišćenje komunalnog otpada i deponijskog gasa i to je prvo postrojenje u Srbiji da se radi. Sada bih napomenula, znači zgrada ima 4 sprata. U prizemlju, u prvom i drugom spratu su uglavnom kancelarijski prostori i sale za sastanke. U prizemlju se nalazi jedna tehnička prostorija za 2 klima komore HVAC sistema, a na drugom spratu se nalaze, pored tih kancelarija i sala za sastanke, nalazi se kafe, kuhinja i nalaze se slačionice. Kasnije ću objasniti zašto je to bitno. Na trećem spratu se nalazi upravljačka prostorija iz koje se upravlja kranovima u bunkeru i ona je u stvari taj deo proizvodnog procesa, a pored nje je i komadna prostorija gde radno osoblje prati rad celog postrojenja. Na četvrtom spratu imamo 2 prostorije. Elektroprostorija sa opremom za upravljanje kranovima i za osvetljenjem i server soba sa glavnim kabinetima svih kompleksnih tehničkih sistema. Sada, ovdje je uloga BMS-a zanimljiva, ja ću da pokušam na nekom najjednostavnijem primjeru da vam to objasnim. Spomenula sam kancelarije i spomenula sam slačionice. Da bi se vršila neka ušteda, uzet ćemo jedan sistem osvetljenja, na primjer. Osvetljenje u kancelarijama treba da bude prisutno dok je radno vreme sa mogućnošću produženja u slučaju potrebe. U slačionicama ljudi borave povremeno i vrlo se kratko zadržavaju. Zaista nema potrebe da osvetljenje tu sve vreme bude u funkciji. Tako da, jedan jednostavan primer kako BMS funkcioniše i šta on sve može, jeste da kontroliše osvetljenje, da se u slačionicama uz pomoć senzora koji registruju da je osoba unutra osvetljenje pali i kako oni izlaze da se osvetljenje gasi, a da je u kancelarijama sve vreme prisutno. Ovo je čisto da vam približim rad BMS sistema. Sada, u ovoj našoj zgradi, koja je studija slučaja, su kompleksni tehnički sistemi sledeći, podeljeni su na sigurnosni tehnički sistemi i tehničke sisteme. Sigurnosni tehnički sistemi su sistem dojave požara, sistem video nadzora i sistem kontrole pristupa, a tehnički sisteme koji postoje su sistem ventilacije, grejanja, hlađenja i sistem osvetljenja. Tako da naša studija slučaja pokazuje kako se ovi tehnički sistemi povezuju u jednu celinu. Predstavljena je jedna jednostavna blok šema, jer bi bilo apsurdno da cijela blok šema kompletnog postrojenja bude prikazana ovde, ali ja mislim da će ovo biti dovoljno da se shvati negde filozofija našeg rešenja za ovakvu zgradu. Krenimo od prizemlja. Uzeta je prostorija gde su klima komore, HVAC sistem. Tu se nalazi BMS kabinet. Svaki BMS kabinet treba da ima UPS, što je neprekidno napajanje. Usled prekida struje, prosto neophodno je da sistem i dalje funkcioniše i radi. Pored UPS-a stavili smo kontroler tipa 1. Za ovu zgradu su predviđena 3 tipa kontrolera, 1, 2 i 3, zavisi od zahteva i od složenosti. Klima komore su najsloženije i tu su zahtevi najveći, pa je tu predviđen PLC kontroler, programibilni logički kontroler. Zatim imamo pored prvi sprat, tu smo uzeli kontroler tipa 2, naravno u BMS kabinetu je prisutan UPS i on je tu za kontrolu i praćenje osvetljenja i razvodnih tabli. Kontroler tipa 2 i tipa 3 su u stvari istih karakteristika, samo se razlikuju u broju input-output modula. Kontroler tipa 2 ima nešto više modula od tipa 3, tako da je on za neka složenija praćenja. I zato smo kontroler tipa 2 smestili u glavni BMS kabinet zbog praćenja telekomunikacionih kabineta za LAN mrežu. Zatim, pored kontrolera, u ovom glavnom BMS kabinetu obavezan je server sa baterijom
baterijama radi neprekidnog napajanja i tu su redundantni serveri koji istovremeno funkcionišu, a sinhronizuju se u realnom vremenu. Ovde je uspostavljena LAN mreža se koristi za komunikaciju perifernog i nadzorno-upravljačkog nivoa koristimo Ethernet, a imamo i direktnu komunikaciju Modbus TCP/IP. Zašto imamo direktnu komunikaciju? Tu je protivpožarna centrala. Kako je cijelo postrojenje visoko rizično što se požara tiče, potrebno je da postoji ta centrala koja ima svoje detektore i senzore u polju gde je potrebno i gde je procenjeno da postoji. Znači, ta centrala već ima određeni broj informacija. Da ne bi BMS imao svoje kontrolere u polju, ponovo dodatna oprema, uspostavljena je direktna komunikacija, kao što sam navela, Modbus TCP/IP protokolom, i sve informacije koje ima protivpožarna centrala može da ih dobije BMS bez svoje dodatne opreme. I naravno, na trećem spratu se nalazi računar za operativna stanica za praćenje celog postrojenja i imamo ovde vezu sa DCS sistemom. Sada ću objasniti zašto. Postoji potreba da ovaj BMS sistem komunicira sa distribuiranim kontrolnim sistemom. I to je moguće uz pomoć Wi-Fi-a, zato ako ste primetili na prethodnom slajdu, evo vratit ću, i postoji ruter u glavnom kabinetu L2 switch. U stvari ovde je glavni taj distribuirani kontrolni sistem. On je master sistem u našem slučaju, a BMS je njegov podsistem. I kao što je protivpožarna centrala pojednostavila strukturu BMS-a, tako negde i BMS pojednostavljuje strukturu DCS sistema, a opet DCS sistem ima sve neophodne informacije koje su mu potrebne za praćenje cijelog postrojenja, za rad ili kakve već zahtevi postoje. I na kraju bih rekla par reči još zašto BMS sistemu u zgradama i poslovnim i ovako malo složenijim, kompleksnijim. Zaista u početku jesu veća finansijska ulaganja, prvenstveno zbog opreme i softvera, ali su višestruke uštede i negde posle određenog vremena BMS sistem sam sebe otplati. Ono što je bitno jeste da optimizuje se potrošnja električne energije i kontrolisana je eksploatacija prirodnih resursa. Tako da BMS sistem zaista može biti jedno od dugoročnih rešenja za globalni problem današnjice sa kojima se mi susrećemo. Hvala na pažnji i postoje pitanje.